Želim vam srdečnu dobrodošlicu. Danas sam imao čast da kao šef delegacije Evropske unije, specijalni predstavnik Evropske unije, predam svoje akreditive predsjedavajućem predsjedništva Bosne i Hercegovine, njegovoj ekscelenciji Željku Komšiću. Kao što sam rekao tokom današnjeg sastanka, Evropska unija je snažno posvećena konačnom cilju, a to je evropskoj integraciji suverene i ujedinjene Bosne i Hercegovine. Upravo ta posvećenost je nešto što je dalje vodilo predanost Evropske unije i njen fokus u prisustvu ovdje u Bosni i Hercegovini. Dozvolite mi da istaknem da u postizanju ovog cilja svako od vas ima vodeću ulogu, građani, vlasti, mediji, zajednički napor svih nivoa u Bosni i Hercegovini, kao i posvećenost njenih građana, jednostavno je od ključne važnosti za evropsku perspektivu. Što se tiče Evropske unije, naš glavni cilj u predstojećim godinama jeste da nastavimo i intenziviramo naš rad u partnerstvu sa svim vlastima i akterima. Mi, BH vlasti kao i delegacija Evropske unije u Bosni i Hercegovini, zajedno imamo jedan plan rada koji je zasnovan na zaključcima Vijeća Evropske unije o Bosni i Hercegovini koji je usvojen 21. marta ove godine. I mislim da bi svi vi trebali da prođe kroz te zaključke, ako do sad niste to uradili, s obzirom da su jasni u onom što je naš plan kojeg ćemo slijediti. Upravo u ovim zaključcima Vijeća Evropske unije imate sve odgovore na potencijalna pitanja misije Evropske unije kao i specijalnog predstavnika Evropske unije. Međutim, ako bismo to rezimirali, možemo reći jednu stvar, jeste da mi ovdje koji vodimo te aktivnosti, fokusiramo se na Evropsku uniju. Kratkoročno mi se želimo fokusirati na pružanje pomoći naporima vlasti da ispune onu neophodnu domaću zadaću kako bi sporazum o stabilizaciji i pridruživanju Bosne i Hercegovine stupio na snagu. I mislimo da je ovo jako bitno, to je i naš mandat koji nam je Vijeće dalo i nadamo se da će i vlasti to uraditi i zaista smo svjesni da postoje stvari koje se trebaju uraditi, da treba vremena, ali mi ćemo dati svu našu podršku da se to i ostvari. Da bi ovaj sporazum o stabilizaciji i pridruživanju stupio na snagu, potrebno je da postoji sve ukupna i odgovarajuća implementacija privremenog sporazuma koji je na snazi, a to naročito znači usvajanje Zakona o državnoj pomoći koji treba da bude usklađen sa Evropskom unijom, a to znači i da trebamo vidjeti jedan kredibilan